Predstavnici ženske i muške rukometne reprezentacije Srbije 26. decembra su bili gosti Vojne akademije u Beogradu. U neformalnoj atmosferi, zajedno sa kadetima i kadetkinjama, reprezentativci su se družili, a nakon toga takmičili u izvođenju sedmeraca u sportskom centru Akademije. Srbija je ove godine bila domaćin Evropskog prvenstva u rukometu za muškarce i žene, što je prvi put u istoriji da jedna zemlja dobije organizaciju dva ovako velika takmičenja. Neposredno pred početak sportskog duela, predstavnici Saveza i Akademije razmenili su dresove tima Vojne akademije i reprezentacije Srbije. Rukometni savez Srbije omogućuje kadetima Vojne akademije da na nedavno završenom Evropskom prvenstvu budu na utakmicama koje je naša ženska reprezentacija igrala u Kompak areni. Rukometni reprezentativci i kadeti Vojne akademije nakon penala koje su izvodili u sportskom centru imali su i zajednički ručak, i to tradicionalni vojnički pasulj. Program u okviru koga su se družili kadeti Vojne akademije sa reprezentativcima naše zemlje vodio je poznati glumac Bojan Perić.